Ljudi, danas je 7.8. a to znači da je ostalo još točno 30 dana, mjesec dana do 7.9. do velikog okupljanja, do velikog druženja svih kripto zaljubljenika iz ovih krajeva i svih dijelova Europe. Hvala vam lijepo svima vama koji dolazite, a jedna kratka informacija za vas koji možda niste čuli za ono što spremamo, a možda želite doći. 7.9. u Zadru organizirali smo jedno veliko okupljanje, veliko druženje. Svi koji žele doći, svi koji prate kripto teme, kriptovalute, ovaj kanal, druge kanale, bilo što, gdje god da se nalazite u ovome kripto svemiru, a želite se družiti, želite upoznati jedni druge, želite da provedemo jedno lijepo vrijeme, svi zajedno da se upoznamo, dobro zabavimo, iznajmili smo cijelu diskoteku, imamo koncert iznenađenja, bit će jako zanimljivo, imamo sljedeće jutro kad se svi otrijeznimo i probudimo zajednički roštilj uz DJ-a, uz more, prije nego što odete kućama, bit će nevjerojatno kupanje, druženje itd., a dan prije cjelodnevno popodnevno druženje i onda navečer diskoteka do ranoga jutra. Svi ste pozvani, ulaznice ako još nemate možete nabaviti, link je u opisu ovoga videa vam se nalazi, ili biti će dovoljno da skenirate ovaj QR kod koji vam se nalazi u kutu ekrana pa će vas odvesti tamo na onu stranicu gdje su svi naši linkovi, tamo ćete apsolutno sve pronaći. Nabavite si ulaznice na vrijeme, nemojte čekati zadnji tren. Svih vas pozivam, nije sada važno ko je u kojem projektu, ko koga prati, ko koga ne prati. Svi smo isti, svi smo jednaki i bit će mi drago da se svi zajedno podružimo na još jednom nevjerojatnom eventu. Već smo imali dva eventa, jedan je bio u Istri, bilo je nevjerojatno, već smo onda nakon toga radili opet event u Zadru. Svi koji ste bili znate kako je bilo i evo rekli smo idemo ponoviti, idemo se opet vidjeti, idemo se opet družiti, idemo se opet zabaviti i bit će mi drago da vas pozovem da mi se pridružite, da nam se pridružite. Kao što sam već rekao, link je u opisu ovoga videa ili skenirajte QR kod, nabavite si ulaznice preko sustava Adria Ticket na vrijeme i vidimo se u Zadru.